Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenik. Premijer Srbije Aleksandar Vučić i ambasador Ruske federacije Aleksandar Čepurin razgovarali su o predstojećoj poseti potpredsjednika Ruske vlade Dimitrija Rogozina Srbiji i zasjedanju Mešovitog komiteta koji će biti održan u Beogradu u januaru sljedeće godine. Premijer Vučić istakao je značaj dobrih ekonomskih odnosa dveju zemalja sa posebnim osvrtom na saradnju u automobilskoj industriji, saopštila je vladina kancelarija za saradnju sa medijima. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović rekao je da je presečen veliki lanac šverca oružja ka Francuskoj hapšenjem dva srpska državljanina u najnovijoj akciji policije u Novom Sadu. Uhapšenima je određeno policijsko zadržavanje do 48 časova. Ministar je za Radioteleviziju Srbije rekao da je do hapšenja došlo sinoć u kasnim večernjim satima, a da je akciju koja je trajala nekoliko mjeseci sprovela novosadska policija u saradnji sa žandarmerijom. Cilj vlade je da u 2016. godini Srbija ima 2 milijarde evra investicija, čemu će doprineti Korejski poslovni centar, rekao je danas ministar privrede Željko Sertić. On je na otvaranju Korejskog poslovnog centra u Beogradu istakao da to neće biti lako i da je potrebno menjati navike institucije i model ekonomske diplomatije, ali da je uveren da će biti dobri rezultati. Sertić je rekao da je ove godine vlada Srbije obezbedila 20% više direktnih investicija nego u prošloj godini. Danas oko podneva skoro svi potrošači u Staropazovačkoj opštini ostali su bez električne energije. U elektrodistribuciji u Staroj Pazovi dobili smo informaciju da je razlog prekida u snabdevanju strujom bilo predhavarijsko isključenje koje je trajalo oko pola sata. Nakon toga potrošači su postepeno uključivani u sistem snabdevanja ovim energentom. Regionalna razvojna agencija Srem u saradnji sa Kancelarijom za mlade opštine Stara Pazova organizuje 16., 17. i 18. decembra besplatnu obuku za početnike u biznisu. Po završenoj obuci polaznici će dobiti sertifikat koji je priznat od strane Nacionalne službe za zapošljavanje, tako da polaznici mogu da apliciraju za subvencije ili za start-up kredite. Na obuku se odazvalo 13 polaznika. U Kancelariji za mlade ovih dana, pored ovoga, rade i na izradi izveštaja i lokalnog akcionog plana za mlade za period od 2016. do 2019. godine. Sutra će u Staroj Pazovi u prolazu prema pijaci od 8 do 12 časova biti organizovana prodajna izložba suvenira koja će imati humanitarni karakter. Izložbu organizuje udruženje Starta. Predsjednik Milivoj Kovačević kaže da će sredstva biti usmjerena za kupovinu kolica sugrađanki Ivani Tijanić. Svoje proizvode izložit će udruženja sa teritorije Staropazovačke opštine koja se bave proizvodnjom umetničkih predmeta. Suveniri će u narednom periodu biti izloženi u turističkoj organizaciji, a moći će da se kupe u prostorijama udruženja Start, koje su otvorene radnim danima od 9 do 15 časova. Ovu prvu izložbu humanitarnog karaktera su podržale Turistička organizacija opštine Stara Pazova i Kancelarija za mlade. Vreme sutra oblačno, tmurno i tokom većeg dela dana maglovito, a bit će uslova i za slabu kišu. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura -1, maksimalna dnevna 6 stepeni Celzijusa. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.